Dobro veče. Dobrodošli na utakmicu iz Osmog kola Premijer lige Bosne i Hercegovine za žene. U večerašnjem susretu sastaju se Kostunić ekipa, odbojkaški klub Goražde i domaćin susreta, odbojkaški klub Sloboda Tuzla. Večerašnji susret sudi. Prvi sudija Jovica Duranjanin Banja Luka. Drugi sudija Šepka Masanić Maglaj. Delegat Admir Mahovnić Lukavac. Zapisničar Anisa Kunosić Lukavac. Prvi linijski sudija Edina Počić Živinice. Drugi linijski sudija Amina Smarić Živinice. Predstavimo i početne postave. Za goste dorazno nastupaju. Broj 7, kapiten kluba Vanja Žita. Broj 1, Žana Obuća. Broj 4, Marina Kapuran. Broj 5, Maja Janučić. Broj 13, Ajla Mađić. Broj 18, Zamonić Esman. Broj 12, lider ekipe Jelena Kosić. Lider ekipe Marina Cerna, pomoćni trener Obuća Nezi. Za dvojkaški klub Sloboda nastupaju broj 8, kapiten kluba Mina Malinović, broj 1, Nastja Jelić, broj 6, Amina Zukić, broj 11, Ela Kljopić, broj 12, Tamara Češić, broj 14, Selma Malinović, broj 9, libero ekipe Marta Janković, trener ekipe Armin Dedišević, pomoćni trener Misara
Thank you.
Thank you.